Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti dana za 3. novembar. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić saopštio je da ne pristaju na opstrukcije opozicije po pitanju popisa. Ekonomski analitičar Davor Dokić u izjavi za Adria televiziju kaže da je nezahvalno pričati o programu Evropa Sad 2. Cijena goriva na crnogorskim pumpama od utorka će ponovo biti niže, 4. put za redom. S jutra promjenjivo do pretežno oblačno, povremeno kiša. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić saopštio je da će dozvoliti vladi da inicira izmjene i dopune zakona o predstojećem popisu, ali da ne pristaju na opstrukcije opozicije po tom pitanju. Predstavnici opozicije danas nisu došli na sastanak sa partijama parlamentarne većine i premijerom Milojkom Spajićem. Na sastanku su, osim Mandića i Spajića, bili funkcioneri Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić i Boris Bogdanović, lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović, predstavnici Koalicije za budućnost Crne Gore, Pokreta Evropa Sad i ministar Maraš Dukaj. Prema riječima predsjednika Skupštine Crne Gore Andrije Mandića, kako bi se ispunili određeni zahtjevi opozicionih partija kada je u pitanju predstojeći popis stanovništva, mora se izvršiti izmjena i dopuna zakona o popisu, te je očekivao dijalog. Mi smo željeli da ovdje uz učešće svake stranke, svakog poslanika, budemo inicijator izmjene i dopune tog zakona, ali najjača opoziciona stranka, Demokratska partija socijalista i socijaldemokrate, nisu željeli da budu dio tog skupštinskog dijaloga, iskazujući jednu odlučnost i namjeru da taj proces treba da vodi isključivo vlada. Ja sam bio, vjerujte, dosta iznenađen da opozicione stranke imaju veće povjerenje u vladu nego što imaju same sebe, jer ovdje bi dogovarali se oko svega toga i oni bi bili zajedno sa nama inicijatori izmjena i dopuna zakona. Dodaje da je na današnjem sastanku postignut dogovor da sve neophodne izmjene i dopune zakona o popisu inicira vlada, čime, kako kaže, izlaze u susret opozicionim partijama. U potpunosti smo se složili da oni najvažniji zahtjevi koji obezbjeđuju apsolutnu kontrolu popisa, poseban softver koji će omogućiti svakom građaninu Crne Gore da ima uvid u vlastite podatke kako su oni unijeti u bazu podataka Monstata, kopije popisnice, proširivanje opštinskih popisnih komisija, dakle maksimalna kontrola da se omogući kako bi ta važna procedura održavanja popisa bila u potpunosti ispoštovana. Ističe da postoji jaka politička volja da se izađe u susret svim realnim zahtjevima, ali da neće pristati na dalju opstrukciju održavanja popisa. To je trebalo da se završi prije 2 godine, nažalost ta zakonska obaveza nije ispoštovana, a kako ova vlast i ova vlada i parlamentarna većina imaju veoma ozbiljne namjere da u 4 godine značajno promijene Crnu Goru, unaprede kvalitet života u Crnoj Gori, svi ti podaci sa popisa će nam biti neophodni za reforme koje planiramo i popis će biti održan 30. novembra. Poslanica Koalicije za budućnost Crne Gore Simonida Kordić kazala je da politički sporazum koji je potpisan nije idealan, te da ne odražava realnu snagu te koalicije. Bivša ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ana Novaković-Đurović kazala je da je pravo iznenađenje što nemamo nikakve detalje programa Evropa Sad 2, na koji se bazirala čitava kampanja PES-a. Sa druge strane, poslanik PES-a Dražen Petrić kaže da to nije istina, te da je ključno ući u ministarstva i vidjeti pravo stanje kada su u pitanju financije. Kordić, Novaković, Đurović i Petrić bili su gosti u emisiji Neki to vole vruće sa Irenom Tatar na Adria televiziji. Izbor Andrije Mandića za predsjednika Skupštine Crne Gore je izuzetno važna vijest i možda najmarkantniji događaj u smislu promjene ritma političkih zbivanja u Crnoj Gori, kazala je poslanica Koalicije za budućnost Crne Gore Simonida Kordić. Ona je dodala da je koalicionim sporazumom predviđeno da se za godinu dana izvrši reforma vlade. 3 ministarstva treba da pripadnu Koaliciji za budućnost Crne Gore i čini mi se 2 potpredsjednička mandata.
mesta. Tako da naše učešće u izvršnoj vlasti bi trebalo da se realizuje u skladu sa koalicijom i sporazumom već naredne godine. Da se razumemo, znači sporazum koji je potpisan nije idealan sa pozicija koalicije za budućnost Crne Gore, niti u potpunosti odražava daleko od toga našu realnu političku snagu i naše realno parlamentarno prisustvo. Izbor volju građana, najzad. Da, i naravno volju građana, ali je deo političke realnosti, tako da je veoma značajna ova pozicija predsjednika parlamenta, o tom možemo naravno kasnije razgovarati detaljnije o tome, značajna je, kažem, u smislu udaranja novih temelja normalizacije političkih odnosa u Crnoj Gori i prestanka jedne vrste apartheida koji je sasvim sigurno do sada postojao. Prema riječima Petrića, program Evropa Sad 1 unaprijedio je standard građana, nakon čega su se vidjele ekonomske implikacije. On je komentarisao informacije da pokret Evropa Sad zbog afere Dokvon nije zvao Uru u vladu, čime je započela rasprava sa poslanicom Mure Anom Novaković-Đurović. Koleginica Đurović je rekla na početku da sam ja nešto relativizovao, ja mislim da se relativizuje sve oko afere Dokvon. Dakle, aferu Dokvon je kreirao gospodin Abazović zajedno sa gospodinom Adžićem. Nije se ta afera mogla dogoditi samo od sebe. To je sigurno. To su krupne optužbe, istraga je u toku, epiloga nema, ali naravno reći slobodno sve što hoćeš. To je afera koja je kreirana u medijima. Ne samo kažem u smislu kreiranja. Svakako, vidite. Rekli ste da su je kreirali gospodin Abazović i gospodin Adžić. Pa vidite, oni sada kažu da nemaju nikakve veze sa tim. Ja mislim da je ta afera zaista u medijima dominantno bila nekako... To ćete morati na neki način da dokažete. Jer ste optužili bivšeg premijera i ministra unutrašnjih poslova da su kreirali aferu. Pa ja stojim iza toga. Upitana za stav o efikasnosti buduće vlade, Novaković-Đurović komentarisala je rekonstrukciju iste, koja je najavljena za godinu dana, a osvrnula se i na program Evropa Sad 2. Izvisno je da je za godinu dana planirana rekonstrukcija. Rekla sam vam šta mislim o načinu na koji je rekonstrukcija zamišljena. Dakle, već unaprijed podijeljeni resori, a ne po onome što će biti rezultati te vlade. Takođe, program Evropa Sad 2, imali smo informaciju u parlamentu da oni koji su podržali vladu nemaju sve detalje tog programa, tako da je otvoreno pitanje da li će dobiti taj program podršku u parlamentu, konkretno i pitanje zaduženja, tako da je to sve za sada otvoreno. Info Plus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Član Bošnjačkog vijeća i bivši funkcioner Bošnjačke stranke i Stranke pravde i pomirenja i bivši predsjednik Skupštine opštine Petnica Adnan Muhović komentarisao je tekst borbe o Bošnjačkom vijeću koje je postavilo bilborde kojim pozivaju Bošnjake na što veći odziv na popisu, a gdje nakon toga traže odlaganje. Bojkot nije i ne smije biti opcija. Bošnjaci ne smiju pratiti uputstva Demokratske partije socijalista, napisao je Muhović. Kao poslanik koji je u Skupštini Crne Gore glasao za program Evropa Sad 1, podržavam povećanje plata i penzija. Međutim, to povećanje ne smije doći kao posljedica kreditnog zaduživanja Crne Gore ili ukidanja doprinosa za fond PIO, kazao je potpredsjednik građanskog pokreta URA Miloš Konatar. On je istakao da niko danas u Crnoj Gori nema pravo da zaduženjem stavlja okove budućim generacijama ili ugrozi primanje penzija starijim generacijama. Dodaje da Crna Gora danas ima najveći rast bruto domaćeg proizvoda u Evropi, te da je to put kojim treba ići. Gradonačelnica Podgorice Olivera Injac saopštila je da ostaje na čelnoj poziciji u glavnom gradu uprkos medijskim pisanjima prethodnih dana. U emisiji Link je kazala da joj je politika misija kako bi ostvarila najbolje za građane. Injac je poručila da nije dobro što se dugo čekalo na vladu, ali da je momenat idealan da se zajednički radi na boljitku i blagostanju građana Crne Gore. Ekonomski analitičar Davor Dokić u izjavi za Adrije televiziju kaže da je vrlo nezahvalno pričati o programu Evropa Sad 2, budući da nemamo još uvijek ni nacrt tog programa. On dodaje da nam je javna potrošnja previsoka i da se Crna Gora jednom mora obračunati sa tim problemom. Teško je pričati o programu koji je dat samo u naznakama, ističe Dokić. Iz onih fragmenata iz ekspozea ja, pravo da vam kažem, nisam neki optimista.
jer mislim da ovaj nivo potrošnje koji je inače previsok, naša javna potrošnja je inače užasno visoka, mislim sa ovim obećanjima od gospodina Spajića, 1000 eura prosječna plata i 600 eura prosječna penzija, da će nas to povesti na jedan put, nažalost, koji nije dobar, jer će se povećati i onako visoka javna potrošnja i imat ćemo problem da servisiramo sve obaveze koje moramo da plaćamo iz budžeta. U takvoj situaciji imamo dvije varijante, od kojih je prva da ukinemo kapitalni budžet i sredstva preusmjerimo u potrošnju, što je ekonomski suludo, i druga da prodamo Elektroprivredu Crne Gore, kaže Dokić. Ključ je u smanjenju javne potrošnje ako bude političke volje za tu, kako kaže, nepopularnu mjeru. To bi značilo radikalan rez u javnoj potrošnji, otpuštanje bar 35 do 40 hiljada ljudi zaposlenih u javnom sektoru. To će biti jako nepopularno, da vam kažem odmah, i vjerojatno će biti i uličnih protesta, demonstracije, svega toga, ali ako želimo da idemo i da živimo realno u skladu sa svojim mogućnostima, morat ćemo to da uradimo. Ukoliko ne bude prodaja Elektroprivrede Crne Gore, kako tvrdi premijer Spajić, Dokić smatra da će vlada onda morati da se zaduži ili poveća prihode na račun PDV-a, što bi otvorilo vrata sivom tržištu. Čim se te akcizne robe, tako da kažem, čim postanu toliko skuplje nego od roba koje mogu da se nabavaju na sivom tržištu, onda počinje rast sivog tržišta. Tako da treba biti takako oprezan u donošenju tih ekonomskih mjera. Nisam siguran da je to izvagano dobro. Čini mi se da se odluke donose olako i ad hoc. Volio bi da vidim taj program Evropa sad 2 da bi mogao nešto konkretnije da kažem. Ukoliko misli da ide naprijed, Crna Gora mora da ima stopu privrednog rasta minimum 7% godišnje, što znači da moramo jasno da odredimo pravce razvoja države. Mi smo vezani za turizam, naš GDP 25% direktno zavisi od turizma, a garantujem da je to 50% s povezanim granama. Znači, osim energetike i turizma, mi treće djelatnosti nemamo bukvalno u ovom trenutku. Tako da naša privredna struktura nije dobra i mi moramo da odredimo pravac razvoja Crne Gore. Mi moramo da kažemo koje su to privredne grane koje u najkraćem vremenskom periodu mogu da nas dovedu do rasta, željenog rasta. Mi moramo prvo da napravimo projekciju rasta na 7% godišnje, pa onda da kažemo što je to što nas dovodi do 7% godišnje privrednog rasta. Javni dug se više ne smije povećavati, već treba ići u druge oblike saradnje, izričit je Dokić, navodeći privatno-javno partnerstvo kao jedan od primjera. Crveni krst Crne Gore predstavio je rezultate istraživanja analiza medijskog sadržaja u vezi sa tretmanom starijih lica i osoba sa invaliditetom od strane medija i ostalih pojedinaca u vrijeme COVID-19 pandemije. Istraživanje je realizovano u okviru trogodišnje inicijative u regionu Zapadnog Balkana, jačanje otpornosti starijih osoba i osoba sa invaliditetom tokom COVID-19 i budućih kriza. Cilj analize je detektovanje komunikacionih izazova i pronalaženje preporuka za jačanje starijih lica i osoba sa invaliditetom. Prisutnima se obratila Jelena Dubak, generalna sekretarka Crvenog krsta Crne Gore, i najavila početak kampanje u cilju poboljšanja položaja starijih lica. U Budvi, Bijelom polju, Podgorici, Nikšiću, vidjet ćete više, nadam se, i vizuelnih prikaza sa sloganom "Poštuj zbog prošlosti u kojoj su izgradili tvoju budućnost". U drugim gradovima postavili smo i različite također vizuelne prikaze koje treba da podsjete javnost na poštovanje tradicije, koliko je potrebno pokloniti pažnju starijim osobama, saslušati starije osobe koje nisu teret ovom društvu, već su nevjerovatan resurs i jedino ih kao tako smijemo i trebamo sagledavati. Rezultate istraživanja predstavile su Jelena Jovanović-Marović i Dejana Zečević iz Agencije za analizu i praćenje medijskog sadržaja Arhimed. Kada je riječ o broju objava koje se tiču lica treće dobi, evidentiran je porast tokom COVID-19 pandemije. Iako je većina pomenutih objava pozitivna i afirmativna, sadrže određene stereotipe. Uvijek se govorilo o tome da se starijim licima pomaže, i to iz ugla njihove socijalne ili zdravstvene potrebe. Znači, gotovo je u potpunosti izostalo pominjanje starijih lica iz nekih drugih dimenzija njihovih ličnosti. Vidjeli smo veliki broj objava koje su slikovito prenosile patnju starih ljudi i njihovih porodica prilikom njihovih odlazaka, dok recimo nije bilo izvještaja o uspješnim borbama starijih ljudi. S
Slična je situacija i kada su u pitanju objave o osobama sa invaliditetom. Kako se moglo čuti tokom predstavljanja istraživanja, uočen je porast broja objava u kojima se osobe sa invaliditetom izdvajaju kao jedna od ranjivijih kategorija koja je posebno pogođena kriznim COVID periodom. Nisu sve evidentirane afirmativne, odnosno pozitivne medijske objave bile u suštinskom smislu kvalitetan ili dobar način komunikacije. U značajnom broju ovih objava se osobe sa invaliditetom navode kao jedna od kategorija ka kojoj se primjenjuje konkretna mjera ili afirmativni pristup. U suštini, dakle, one jesu bile pozitivne, ali da li suštinski tretiraju pitanje položaja osoba s invaliditetom, to je pitanje. Prisutnima se obratila i Jelena Šofranac, direktorica Doma za starija lica Podgorica. Rekla bih da je zadatak svih nas da realno sagledamo poziciju starijih osoba u Crnoj Gori, da jednako izvještavamo i o pozitivnim i o ovim izazovnim situacijama kako bismo naravno zajedničkim snagama unaprijedili položaj i kvalitet života samih starijih osoba i definitivno dati njima mnogo više pravo i glas da se i oni mogu čuti i izboriti za ono što je njihovo pravo, ali na kraju krajeva i sami predstaviti ono koliko zapravo vrijedan resurs jesu za naše društvo. Generalni zaključak istraživanja medijskih objava je da treba izbjegavati naglašavanje starosti kao uzorka socijalne potrebe ili konkretnog akta pomoći i senzacionalizam u izvještavanju. Treba akcentovati dobre primjere i prikazati uspjehe, potencijale i interesovanja lica treće dobi i osoba sa invaliditetom. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Ukoliko bi nosiocima zakonodavne i izvršne vlasti bila prihvatljiva inicijativa Unije slobodnih sindikata Crne Gore, koja je predložila da se novim zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju propiše ista starosna granica za penzionisanje muškaraca i žena, odnosno 64 godine i najmanje 15 godina staža, to bi značilo da bi pravo na starosnu penziju po osnovu godina sredinom decembra mogla steći sudija Ustavnog suda Dragana Đuranović, dok njene kolege Milorad Gogić i Budimir Šćepanović, predsjednik suda, taj uslov već ispunjavaju. Đuranović, Gogić i Šćepanović su troje od četvoro sudija koji su glasali da se ukine odredba člana 17 stav 1 Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim je bila definisana starosna granica od 66 godina za muškarce, odnosno 64 za žene i najmanje 15 godina staža osiguranja za sticanje prava na starosnu penziju. Elektroprivreda će nastojati da ne dođe do poskupljenja električne energije građanima, saopštio je njen direktor Nikola Rovčanin. On je, gostujući na televiziji Vijesti, kazao da cijene nijesu povećavane ni u onim vremenima kada je bila energetska kriza i kada se struje uvozila. U konačnom ćemo vidjeti opredjeljenje svih struktura koje učestvuju na računu i doći će se do određene formule, rekao je Rovčanin. Cijene goriva na crnogorskim pumpama od utorka će ponovo biti niže, četvrti put za redom. Prema današnjem odnosu cijena naftnih derivata na međunarodnim berzama i kursa dolara i eura, cijena eurodizela trebala bi biti niža za 4 centa, a obje vrste benzina bi pojeftinile za po cent. Ministarstvo energetike i rudarstva će u ponedjeljak zvanično saopštiti nove maksimalne maloprodajne cijene goriva, koje će važiti naredne dvije sedmice. Nevrijeme praćeno obilnom kišom i snažnim vjetrom izazvalo je probleme u više crnogorskih opština. Na Cetinju je u naselju Kongo vjetar otkrio kompletan srednji dio krova zgrade. Služba zaštite i spašavanja Mojkovac jutros je primila poziv da se obrušilo stablo na jednu kuću. Olujno nevrijeme zahvatilo je i Nikšić, gdje su polomljena stabla na nekoliko lokacija. Vjetar je prevrnuo jedan brod u Perastu, a obilne padavine uzrokovale su i poplave. Građani u Baru ostali su bez struje, a u Herceg Novom se pod jakim udarima vjetra jedno stablo obrušilo na automobil. Državljani Republike Srbije koji borave u Crnoj Gori bit će u prilici da u svim crnogorskim opštinama iskoriste biračko pravo na predstojećim vanrednim parlamentarnim izborima Republike Srbije, koji će se održati 17. decembra 2023. godine.
Ambasada Republike Srbije u Podgorici obavještava državljane Republike Srbije sa prebivalištem u Republici Srbiji i boravkom u Crnoj Gori na teritorijama opština glavnog grada Podgorice, prijestolnice Cetinja i opština Andrijevica, Bar, Berane, Bijelo Polje, Danilovgrad, Žabljak, Kolašin, Mojkovac, Nikšić, Plav, Plužine, Pljevlja, Rožaje, Ulcinj i Šavnik, koji posjeduju važeća lična dokumenta Republike Srbije, ličnu kartu ili pasoš, da imaju pravo na izborima raspisa za 17. decembar 2023. godine da glasaju u Crnoj Gori, ukoliko najkasnije do 25. novembra 2023. godine u ambasadi Republike Srbije u Podgorici prijave činjenicu da žele da glasaju u inostranstvu, saopšteno je iz ambasade Srbije u Podgorici. Ističu da lica koja se do 25. novembra 2023. godine ne prijave za glasanje u inostranstvu, biračko pravo moći će da ostvare samo u mjestu prebivališta u Republici Srbiji. Ranije je Generalni konzulat Republike Srbije u Herceg Novom obavijestio državljane Srbije sa prebivalištem na teritorijama opštine Herceg Novi, Kotor, Tivat i Budva, koji posjeduju važeća lična dokumenta Republike Srbije, ličnu kartu ili pasoš, da imaju pravo na izborima raspisanim za 17. decembar 2023. godine da glasaju u Crnoj Gori, ukoliko najkasnije do 25. novembra 2023. godine u Generalnom konzulatu Republike Srbije u Herceg Novom prijave činjenicu da žele da glasaju u inostranstvu. Obavještavaju se birači da uvid u jedinstveni birački spisak mogu izvršiti i elektronskim putem na zvaničnoj stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave unošenjem ličnih podataka. Za dodatne informacije zainteresovani se mogu obratiti lično na adresu ambasade Republike Srbije u Podgorici, bulevar Ivana Crnojevića 10, kao i na brojeve telefona 020-667-305, 020-667-306 i 020-667-565 ili putem e-mail adrese embassy.podgorica@mfa.rs i konzularno.podgorica@mfa.rs. Informacije su dostupne i na sajtu ambasade Republike Srbije www.podgorica.mfa.gov.rs. Navedeno je u saopštenju. O događajima u regionu u narednim minutima. Dvije osobe su poginule, a jedna je povrijeđena u nesreći koja se jutros dogodila u rudniku Lubnica u selu Grljan kod Zaječara. Do havarije je došlo u rudničkoj separaciji Avramica oko 10 sati i 30 minuta. Rudari su bili na mjestu gdje se odvaja dobar ugalj od lošeg kada je sa zida počeo da se obrušava materijal, nakon čega su pali na dno bunkera dubokog oko 6 metara. Povrijeđeni radnik je prebačen u zdravstveni centar u Zaječaru. Uviđaj je u toku, a ekipe policije i hitne pomoći su na licu mjesta. Rudari rudnika Lubnica više puta su štrajkovali zbog uslova rada, a posljednji štrajk je organizovan prošle godine. Premijer Kosova Albin Kurti kazao je pred poslanicima u Skupštini Kosova da nacrt statuta za formiranje zajednice opština sa srpskom većinom pojašnjava situaciju oko priznanja Kosova. Ovaj nacrt statuta zajednice su Kosovu i Srbiji predstavile međunarodne diplomate 21. oktobra. Prvo, prema mojoj političkoj ocjeni, nacrtom se prekida nasljeđe nepriznavanja Republike Kosovo, koje je zapisano u sporazumima iz 2013. i 2015. Dakle, po mojoj političkoj procjeni, nacrt pojašnjava pitanje priznanja Republike Kosovo, rekao je Kurti. Ipak on je podvukao da još nije zvanično prihvatio taj dokument za formiranje zajednice opština sa srpskom većinom, koja bi pripadnicima srpske zajednice na Kosovu trebalo da pruži veću autonomiju. 18-godišnja djevojka sinoć je u Novom Sadu u kući u naselju Podbara ubila muškarca starog 30 godina na način što ga je izbola nožem. Kako se saznaje iz izvora bliskog istrazi, ona se nakon ubistva skrivala, ali je brzom reakcijom policije ubrzo pronađena i uhapšena. Motivi ovog ubistva za sada nijesu poznati, a istraga je u toku. Ne smiruju se sukobi na Bliskom istoku. Američki državni sekretar Antony Blinken stigao je u Izrael gdje će sa izraelskim rukovodstvom razgovarati o mjerama za smanjenje civilnih žrtava u pojasu Gaze.
Ratna dešavanja u Ukrajini i dalje ne prestaju. O događajima na međunarodnoj sceni detaljnije u narednom prilogu. 28. je dan sukoba izraelske vojske i Hamasa. Borbe se vode u pet različitih oblasti u gradu Gazi na sjeveru gdje se juče širila izraelska kopnena operacija, ali i na zapadu Gaze gdje je napravljen najveći prodor. Izraelska vojska dejstvuje iz vazduha, sa mora i kopna po položajima Hamasa. Vazdušni napadi nastavljeni su tokom noći i u blizini bolnice El Quds gdje se sklonilo oko 14.000 ljudi. Izraelske odbrambene snage saopštile su da su ubile komandanta Hamasovog bataljona Sabra Tel al-Hava Mustafu Dalula, a u vazdušnom napadu na pojas Gaze. Stanovnici Gaze koji rade u Izraelu bit će vraćeni u opkoljenu enklavu, saopštila je izraelska vlada. Izrael prekida svaki kontakt sa Gazom. Neće više biti palestinskih radnika iz Gaze. Oni radnici iz Gaze koji su bili u Izraelu na dan izbijanja rata bit će vraćeni u Gazu, navodi se u objavi iz kabineta premijera Benjamina Netanjahua. Izrael je oslobodio stotine palestinskih radnika koji su držani u zatvoru pod kontrolom Izraela od 7. oktobra. Radnici su autobusom dovezeni u blizinu Gaze, odakle su do južne ivice enklave krenuli pješke preko graničnog prelaza Kerem Šalom. Iranski vrhovni vođa Ajatolah Ali Hamnei poručio je u objavi na platformi X na hebrejskom jeziku da izraelska vlada laže svoj narod kada izražava zabrinuto zbog talaca koje Hamas drži u Gazi, dok istovremeno granatira područja u kojima bi oni mogli da budu držani. Bez američke podrške Izrael će biti ućutkan za nekoliko dana, napisao je Hamnei. Američki državni sekretar Antony Blinken stigao je u treću posjetu Izraelu otkako je Hamas 7. oktobra napao zemlju, a Izrael započeo ofanzivu odmazde u Gazi. U fokusu Blinkenovih razgovora sa izraelskim rukovodstvom bit će mjere za smanjenje civilnih žrtava u pojasu Gaze. Rat u Ukrajini ušao je u 618. dan. Sirene za vazdušni napad oglasile su se širom zemlje. Ruski dronovi napali su civilne ciljeve u Harkovu, uslijed čega je došlo do požara, saopštio je Kijev. U napadu ruskih bespilotnih letjelica pogođeni su civilni ciljevi, uslijed čega je došlo do požara u Harkovu i okolini, a lokalni zvaničnici kažu da se utvrđuje da li ima žrtava. Regionalni guverner Harkova Oleh Sineubov naveo je na Telegram da su napadi bili usmjereni na civilnu infrastrukturu u gradu na sjeveroistoku Ukrajine i da je pogođen jedan lokalitet u tom regionu. Ruski dronovi pogodili su noćas kritični infrastrukturni objekat u Lavovskoj oblasti, saopštio je načelnik oblasne uprave Maksim Kozicki. On je u objavi na Telegramu naveo da je ukrajinska protivvazdušna odbrana uništila 11 od 16 ruskih dronova lansiranih ka zapadu Ukrajine. Nažalost, bilo je 5 pogodaka u kritični infrastrukturni objekat u našem regionu. Na sreću nije bilo žrtava, naveo je Kozicki. Rusija je saopštila da Ukrajina rizikuje nuklearnu katastrofu nakon što su ruske snage oborile 9 ukrajinskih dronova u blizini nuklearke Zaporožje, najveće atomske elektrane u Evropi. Međunarodna agencija za atomsku energiju je više puta ponavljala da je svijet srećan što se još uvijek nije dogodila nuklearna nesreća u elektrani Zaporožje, ocjenjujući nuklearnu bezbjednost i dalje kao izuzetno nestabilnu. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Želim vam ugodnu noć. Dobar dan! Za vikend nas očekuje umjereno do potpuno oblačno vrijeme, povremeno kiša ili pljusak i grmljavina. U popodnevnim satima češće intenzivnije padavine, a vjetar pojačan do jak, na udare i veoma jak, južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 17, najviša dnevna od 11 do 23 stepena. Kada je Podgorica u pitanju, vrijeme će biti umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša u popodnevnim satima i pljusak sa grmljavinom. Vjetar umjeren do jak, na udari veoma jak južnih smjerova.
Jutarnja temperatura vazduha oko 13, najviša dnevna 19 stepeni. Želimo vam ugodan vikend i ostanite uz program Adria televizije.